Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Irigu podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv muškarca sa područja Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pregleda automobila osumnjičenog, policija je pronašla lovački karabin i 11 metaka. Počela je vakcinacija u domovima zdravlja u Beogradu građana starijih od 75 godina koji su se prijavili preko elektronske uprave. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek izjavio je da sutra počinje vakcinacija u Subotici, Zrenjaninu, Somboru, Novom Sadu, Šapcu, Loznici, Čačku, Kruševcu, Kragujevcu i Nišu. Vakcinu će danas primiti oko 1000 građana starijih od 75 godina. Prema njegovim rečima, nakon građana starijih od 75 slede građani od 64 do 74 godina koji će biti vakcinisani. Oni će doći na red u zavisnosti od trenutne epidemiološke situacije i broja vakcina na Torlaku. U Srbiju sutra stižu prve količine kineske vakcine kompanije Sinopharm, potvrđeno je RTS-u u vladi Srbije. To je klasična vakcina napravljena po starom principu. Prema najnovim podacima sa sajta covid19.rs, novo obolelih od korone je 1751, a preminula je još 21 osoba. U poslednja 24 časa testirano je 10.961 pacijent. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 377 novih slučajeva koronavirusa, od kojih najviše u Novom Sadu 104, saopštio Institut za javno zdravlje Vojvodine. U ovom trenutku u Vojvodini je aktivan 13.621 slučaj. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je danas 5 novih javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, osnovnog obrazovanja i vaspitanja i razvoja sporta. Za finansiranje i sufinansiranje projekata obezbeđeno je ukupno 3.267.800.000 dinara. Svi javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata trajeće do 4. februara 2021. godine. Detaljne informacije o objavljenim konkursima, načinu i rokovima prijave mogu se pronaći na internet prezentacijama Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine i pokrajinske vlade. Tri sindikata zaposlenih u prosveti zatražili su danas sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem nezadovoljni platama u obrazovanju. Smatramo da zaposleni u obrazovanju ulažu maksimalan napor da bi vaspitno-obrazovni proces funkcionisao u ovakvim uslovima. Od svih delatnosti zaposleni u obrazovanju imaju najniže plate koje se finansiraju iz budžeta Srbije, navodi se u dopisu koji su uputili predsjedniku. Posle jednomesečnog raspusta više stotina hiljada osnovaca i srednjoškolaca u ponedeljak kreću u školu. Ministar prosvete Branko Ružić kaže za RTS da je obrazovni sistem spreman i da nije bilo mesto gde je dolazilo do transmisije virusa, zahvaljujući odgovornosti koje su pokazala deca i nastavno osoblje. Na teritoriji Staropazovačke opštine u toku prvog polugodišta svega oko 2% učenika je bilo pozitivno na koronavirus, a kod nastavnika je taj procenat iznosio oko 20%, ali i u takvim okolnostima je realizovan nastavni plan. Drugo polugodište će početi u ponedeljak 18. januara i radit će se po kombinovanom modelu koji se primenjivao na početku školske godine. Učenici od 1. do 4. razreda ići će u školu svaki dan, a kod ostalih osnovaca i kod srednjoškolaca naizmenično će biti online i nastava u školi, pri čemu se učenici dele u grupe kako bi se mogle ispoštovati protiv epidemijske mere. Jednomesečni zimski raspust u mnogim školama su iskoristili za renoviranje, a kako je rekao Boško Milojević, direktor osnovne škole Slobodan Savković Stari Banovci, u ovoj su ustanovi sanirali krov na staroj školskoj zgradi, zamenili prozore na 5 učionica koje su okrečene, a sada su u toku posle
kasanje pripreme za početak drugog polugodišta. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova počelo je sa prodajom mesečnih đačkih markica za januar 2021. godine. Lasta kao društveno odgovorno preduzeće omogućit će učenicima da u ponedeljak i utorak 18. i 19. januara putuju do škola u staru novembarsku markicu, a već od srede 20. januara potrebno je da imaju novi važeći dokument za pola meseca. Februarske markice kupovaće se po principu prodaje od septembra za pola meseca, s tim što će se đaci izjašnjavati kada pohađaju školu, a zaposleni na šalterima Laste će to i evidentirati na markici. Svi autobuski polasci koji pokrivaju đačke špiceve od ponedeljka ponovo su deo redovnog saobraćajnog rasporeda Laste. Sutra ujutru hladno sa slabim i umerenim mrazom, ponegde po kotlinama maglovito. Pre podne umereno oblačno i glavnom suvo, a posle podne i noći oblačno, ponegde sa slabim snegom. Vetar slab i umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura -3, a maksimalna dnevna 1 stepen. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.